Vlada Srbije usvojila odluku o deklaraciji o zajedničkoj budućnosti srpskog naroda. Četvrtak, 18. jul 2024. godine u 16:24. Vlada Republike Srbije usvojila je na današnjoj sjednici odluku o usvajanju deklaracije o zaštiti nacionalnih i političkih prava i zajedničkoj budućnosti srpskog naroda i uputila je Skupštini Srbije na usvajanje. Deklaracija će biti ponuđena i Narodnoj skupštini Republike Srpske na usvajanje, kako bi se obezbedila njena puna primjena u Republici Srbiji i Republici Srpskoj. Deklaracija je prethodno proglašena na Svesrpskom saboru Srpskog naroda Republike Srbije i Republike Srpske u Beogradu 8. juna 2024. godine. U deklaraciji se konstatuje da srpski narod predstavlja jedinstvenu celinu, da su Kosovo i Metohija neotuđivi deo Republike Srbije, jedna od odrednica nacionalnog identiteta Srba, kao i da se ne podržava rezoluciju o Srebrenici. Deklaracija sadrži 49 zaključaka, stavova i ciljeva koje je u dobroj veri i u cilju očuvanja mira, stabilnosti, nacionalnog, kulturnog i verskog identiteta, kao i u cilju intenziviranja i produbljivanja saradnje i međusobne zaštite usaglasio Svesrpski sabor Srpskog naroda Srbije i Srpske.